I pozdrav svima ljudi, Kovalski Pro ovdje. Danas ćemo pričati priču o Sulejmanu Veličanstvenom, pa imamo i da počnemo. Sulejman je rođen 6. novembra 1494. trapeznut, a umro 7. septembra 1566. Siget. Otac mu je Javuz Selim I, majka Ajše Hafsa Sultanija. Hatidže Šah Fatma Behan Sultanija su mu sestre, supruga mu je Sultanija Hurem, a imao je 5 sinova i 1 ćerku. Pa dobro, ajmo mi da vidimo ovdje. Ovdje vidim kako izgleda Sulejman Veličanstveni, zapravo. Ovoj slici vidim kako on izgleda. Ajde mi da prebacimo, ovdje izgleda kako izgleda iz serije. Imate i seriju Sulejman Veličanstveni, pa ajmo mi da pročitamo nešto zanimljivo. Posle osvajanja Carigrada 1453. godine, Tursko carstvo je počelo veoma brzo da se širi prema severu. Mehmed II. Osvajač pokorio je Srbiju 1459. Bosnu i Hercegovinu 1463. i 1480. godine i opsedao Beograd, ali nije uspio da ga osvoji. U namjeri da osvoji ovaj ključ Srednje Europe, izgradio je na Avali jako utvrđenje i u njemu postavio stalnu posadu. Posle smrti Mehmeda II. U Turskoj je izbio građanski rat koji su poveli pretendenti na presto. Posle teške borbe presto je pripao Bajazitu II. 1480. 1512. U toku njegove vladavine Turska je prošla kroz fazu unutrašnje konsolidacije. U stvari izvršene su pripreme za novo osvajački polet koji je usledio kad je na turski presto stupio Selim I 1512. 1520. Njegove osvajačke težnje bile su usmjerene prema istoku, gdje je vodio veoma težak ali uspešan rat s Persijom i uspio da osvoji Siriju i Egipat 1517. Posle ovih osvajanja na istoku namjeravao je da se ponovo okrene Evropi i u tom cilju vršio je pripreme za osvajanje Rodosa, ali ga je u tome sprečala iznenadna smrt. Njegovo delo nastavio je njegov sin Sulejman I. Veličanstveni 1520-1566. Najsjajniji vladar u istoriji Osmanskog carstva. Svoju vladavinu započeo je pohodom na Beograd, koji je posle žestoke i duge opsade uspeo da osvoji 1521. godine. Turske trupe su zatim prešle Dunav i počele da otkidaju komad po komad ugarske teritorije. U odlučnoj bici kod Mohača 1526. do nogu je potukao ugarsku vojsku i izvršio snažan prodor prema srednjoj Evropi. U toku nekoliko velikih pohoda na Beč 1529. 1532. 1541. osvojio je veliki deo Hrvatske i Ugarske, koju je pretvorio u budimski pašaluk. Osvajanjem Temišvara i osnivanjem Temišvarskog elajeta, Turska je dostigla vrhunac svojih osvajanja u Evropi. Sulejman I. je s podjednakim uspehom ratovao i na istoku i na afričkom kontinentu, a njegova flota pod komandom Hajredina Barbarose gospodarila je Sredozemnim morem i uspjela da osvoji Tunis i Alžir. Kad je 1551. osvojio i Persiju, njegovo carstvo protezalo se od Srednje Evrope do Tigra i od Gibraltara do gornjeg toka Nila. Umro je u toku svog 6. pokušaja da osvoji Beč, opsadajući Siget koji je herojski branio Nikola Zrinski 1566. godine. Posle njegove smrti moć Turskog carstva počela je postepeno da slabi. Eto, čuli ste. I da vidimo, imao je za vreme njegove vladavine desilo se još mnogo toga, među njima i smenjivanjem velikih vezira. Pa da vidimo koji su veliki veziri bili. Piri Mehmed Paša 1518. 1523.
je bio veliki vezir. Ibrahim Paša, poznati kao Pargali, 1523-1536. Ajas Paša, 1536-1539. Lutfi Paša, 1539-1541. Sulejman Paša, 1541-1544. Rustem Paša, 1544. do 1553, 1555, 1561. Dva put je bio veliki vezir Rustem Paša, Kara Ahmed Paša, 1553-1555, Semiz Ali Paša, 1561-1565 i na kraju srpski čovek po imenu Mehmed Paša Sokolović, 1565-1579. To su ti veliki veziri Osmanskog carstva za vreme Sulejmana. Desilo se i tu puno stvari, poput neke od njegovih naslednika je umrlo, pa da vidimo od čega. Mehmed je umro od boginja. To je tačno, neki smisle da ga je Mahidevran otrovala, a to je isto Sulejmanova ljubavnica. Mustafa je pogubljen zbog izdaje. To je Mustafa, to je isto jedan događaj koji je možda napravljen spletkarenjem Hurem i Rustema. Džihangir je umro zbog Mustafe, a ovom sinu, najmlađem Džihangiru, njemu je bilo mnogo žao njegovog brata Mustafe, pa je i on sam teo da ode i umro je, eto. I na kraju Bajazid je pogubljen od strane Selima. Znači, kad se desio taj građanski rat između Bajazida i Selima, eto, Selim, pošto je bio na strani Sulejmana, Bajazid bio kao Mustafa, onda je zato i pogubljen Bajazid od strane Selima. Ono što je još karakteristično jeste da Mimar Sinan, koji je bio i konstruktor i arhitekta, on je Sulejmanu napravio Sulejmaniju, džamiju Sulejmaniju, koja stoji na jednom brdu. I to je kompleks koji danas stoji u Turskoj. Sulejmanija džamija, i tu je sahranjen Sulejman veličanstveni. Pa čak i njegova žena Sultanija Hurem. I imao je najlepšu i najveličanstveniju svadbu Sulejman sa Hurem, koja se desila 1533. Te godine se desila najveličanstvenija i najlepša svadba. To je čak najveća svadba koja je ikada bila u Osmanskom carstvu. Eto, vidjeli ste. I još na kraju mogu da kažem, Sultanija Hurem je umrla 1558. godine i Sulejman je njoj posvetio neku pesmu gdje on sebe nazvao da je on Muhibi, i to isto imate. A šta je uradio Sulejman veličanstveni? Sulejman veličanstveni proširio Osmansko carstvo i zahvaljujući njemu Osmansko carstvo imalo teritoriju od 5.500.000 km², što je bilo baš ogromno carstvo. Jače od Timuridskog carstva. I eto. Pa ljudi, ako vas sviđa ova istorijska tema, like i subscribe obavezno. Ljudi, vidimo se u sljedećoj epizodi i pozdrav!